Mi smo stalno imali migracije, samo bi bilo nešto sad da nam mladi ljudi ne idu. A ko to hoće? Ljudi koji su došli u Banja Luku iz Prnjavora, iz Sarajeva, iz Glamoča, iz Drvara bi sad voljeli da ljudi nigdje ne idu. Pa idu zato što ni oni nisu ostali u svojim selima. To je potpuno prirodan. Prirodan proces. Jug ide prema sjeveru i to je jasno. Na planeti se trenutno dešava, ne trenutno, nego se dešava već 10 godina, jedan neumitan proces. A to je proces urbanizacije. Znači, gradovi veliki usisavaju sve u prečniku od 100-200 km ruralne krajeve, pa i mnogo šire. U Srbiji je to tek drastično. Novi Sad usisava cijelu Vojvodinu, Beograd cijelu centralnu Srbiju. I Niš dolje nešto uzima. Niš vegetira. Bijeljina vam usisava sve do Han Pijeska. Han Pijesak, Šeković i Vlasenca, to vam sve preseljava sad u Bijeljinu. Banja Luka, Kotor Varoš. I to je proces, Nenade, to je pozitivno. Ti ljudi koji sad odlaze negdje, nebitno je li Beč, Berlin, da sad nešto radi. Ako im stvorimo dobro okruženje, vratite ovdje za 5-10 godina sa parama investirati. Hoće, ali ko će